14. manifestacija Zlatni kotlić 2017. koju u nedelju organizuje mesna zajednica Surduk, ove godine ima humanitarni karakter, kaže Milorad Jeremić, predsednik Saveta mesne zajednice. Održat će se na platovu ispred lovačkog doma, kao i svake godine. Takmičenje počinje u 12 časova, s tim što prijava ekipa je na dan takmičenja do 12 časova. Inače, ove godine je cijela ta organizacija humanitarnog karaktera za malog Stojana Radeku, kako bi mu pomogli. Surdučani su se priključili što se tiče i naših udruženja, folklora, u pomoći u skupljanju novca za malog Stojana. Tako smo i mi odlučili ove godine da sav prihod od kotizacije od takmičara ide za lečenje Stojana. Ovogodišnji Zlatni kotlić u Surduku veličaće nastup Garavog sokaka. Koncert Garavog sokaka počinje u 13 časova i trajeće do 15 časova. Znači, proglašenje pobednika će biti negde oko 14:30 i posle toga će koncert će trajati još jedno pola sata i onda se završava manifestacija. Za vreme takmičenja u kuvanju riblje čorbe biće sniman promo film Surduka. Rešili smo napravimo jedan mali film u Surduku od par minuta. Biće snimanje dronom i sa zemlje i to će nam služiti kao neka reklama za samo mesto i za naredne manifestacije koje će se dešavati, a taj isto prilog koji treba da platimo, u stvari to snimanje, će ta firma koja nam snima odrekla se u korist malog Stojana. Kotizacija po ekipi je 1000 dinara. Takmičari sami donose ribu, a drva za kuvanje čorbe, hleb i piće za takmičare obezbediće mesna zajednica.